Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetljeno je 8 provala u prodavnice i vikendice u okolini Inđije, izvršenih u posljednjih mjesec dana, a procenjuje se da je vrednost oduzete robe oko 1,5 milijuna dinara. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinili teške krađe, protiv 6 osoba podneta je krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Oni se terete da su krali cigarete, alat, tehničku robu i druge predmete, a potom ih prodavali na području Beograda. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić otvorio je u Novom Pazaru dijagnostički centar i objekte novosagrađene osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava, kao i vrtić u naselju Dojeviće. Vučić je poručio da će se njegova vlada jednako odnositi prema svim građanima, bilo da su Srbi ili Bošnjaci. Izgradnju dijagnostičkog centra škole i obdaništa finansirali su Ujedinjeni Arapski Emirati, a Vučić je rekao da je u razgovoru sa predstavnicima Ujedinjenih Arapskih Emirata odlučio da ta investicija ukupne vrednosti 7 miliona evra ode baš u Novi Pazar. Specijalni predstavnik Evropske unije na Kosovu Samuel Žbogar pozvao je kosovske vlasti da što pre pripreme statut zajednice srpskih opština, javlja portal Koha.net. Žbogar očekuje da sve strane poštuju odluku Kosovskog ustavnog suda o formiranju zajednice srpskih opština. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić poručio je da Beograd očekuje da sporazum iz Brisela bude primijenjen u potpunosti. Rimokatolička crkva i sve hrišćanske crkve koje vrijeme računaju po gregorijanskom kalendaru proslavljaju danas Badnje veče uoči Božića, a beogradski nadbiskup Stanislav Hočevar predvodit će misu u katedrali Blažene Device Marije u Beogradu. Kako je najavljeno, Hočevar će u ponoć predvoditi misu u župi Uzvišenja Svetog križa u Nišu. Čestitajući Božić svim vernicima koji taj praznik slave 25. decembra, Hočevar je poručio da kultura naših međusobnih odnosa nije u tome da jedni druge počinjavamo, nego da jedni druge obogaćujemo. Dokle god svi ljudi na svim nivoima ne zažive Isusovo milosrđe prema nama samima, među nama će biti nerazumevanja, sukoba i mržnje, naveo je Hočevar u Božićnoj poslanici. Božić po gregorijanskom kalendaru proslavljaju Rimokatolička crkva, protestantske i anglikanske crkve, kao i neke pravoslavne crkve koje su prihvatile novo računanje vremena. Pojedine serije sirupa za ublažavanje temperature kod dece Feralgan povučene su iz prodaje iz svih apoteka u Srbiji. Amikus, nosilac dozvole ovog medikamenta, povukao iz prodaje sve sirupe na zahtev proizvođača nakon što su otkrivene poliuretanske čestice u opremi za pakovanje za koje se ne može sa sigurnošću tvrditi da nisu kontaminirale proizvod. U obaveštenju Agencije za lekove i medicinska sredstva stoji da su sirupi povučeni iz prodaje iz predostrožnosti nakon što je u fabrici primjećena nepravilnost, kao i da u analizama koje su rađene nije pronađen kontaminiran lek. Također nisu primećene ni neželjene reakcije kod dece koja su koristila lek. Iz prodaje su povučene serije leka koje imaju rok upotrebe zaključno sa oktobrom 2018. godine. Za učenike osnovnih i srednjih škola na teritoriji Vojvodine danas je počeo zimski raspust koji će trajati do četvrtka 14. januara 2016. godine. U većini škola na teritoriji Staropazovačke opštine učenici će dobiti svoje đačke knjižice sljedeće nedelje, a u toku raspusta u svim školama će biti organizovana dopunska i dodatna nastava. Drugo polugodište počinje 15. januara 2016. godine. U kulturno-umetničkom društvu Branku Radičević u Staroj Pazovi, pored folklorne, uspešno radi i muzička sekcija i muzička škola. U okviru obeležavanja 40-godišnjice od osnivanja društva, sinoć je u Sokolskom domu održan javni čas učenika muzičke škole i Narodnog orkestra. U Narodnom orkestru ima dosta mladih članova, što je dobar znak da će narodnu tradiciju imati ko da neguje i u buduće, a interesovanje za muzičko obrazovanje dece je stalno prisutno, što opravdava otvaranje isturenih odeljenja muzičkih škola u Staroj Pazovi. Revanš utakmica u okviru četvrtfinala Kupa Srbije između odbojkaša Jedinstva i Mladog Radnika igraće se u subotu u Požarevcu. Vreme će sutra biti tmurno, maglovito i hladnije. Duvaće slab vetar zapadnih pravaca. Minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 11 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.